Sa niškog aerodroma Konstantin Veliki trenutno se leti ka 15 destinacija. Nema sezonskih letova do Tine, Krfa i Tifta, ali će od prve polovine decembra do polovine januara naredne godine biti uvedena linija od strane nacionalne aviokompanije Air Srbija do Ciriha. Pored onih postojećih destinacija, mogu da kažem da kada gledamo situaciju u okruženju u kome postoji značajno smanjenje broja destinacija, možemo da pogledamo aerodrom Sarajevo i na primjer tako druge neke. Dakle, mi moramo biti zadovoljni da je ostao ovaj broj destinacija sa brojem frekvencija koje su bile planirane na početku godine. Put 325.640 putnika do kraja, odnosno zaključno sa oktobrom mesecom ove godine, bolje od 2018. nije na nivou 2019. godine koja je bila rekordna, pre svega zbog početka 2022. godine, odnosno prvih meseci gde su još bile posledice pandemije, i verujem da je to iza nas i da ćemo u mesecima koje dolaze imati da kažemo veći broj putnika i da će se samo sa brojem destinacija, nadamo se od letnje sezone nekim novim, povećavati. Imali smo ove godine i dosta dobru sezonu za čarter letove, što je doprinelo da nam avgust mesec bude jedan od najboljih meseci od kada postoji aerodrom Konstantin Veliki u Nišu. Ka turističkim destinacijama još uvek nije iskorišćen potencijal, ali to zavisi od aviokompanija, kaže direktor aerodroma Srbije Mihajlo Zdravković. Mi kada pričamo sa aviokompanijama, volimo da im kažemo da odnos broja ljudi koji gravitira u opslužnom području aerodroma Konstantin Veliki, a to je jugoistočna Srbija, i broj putnika, kada pogledamo taj odnos, daleko je od onog odnosa koji imaju drugi okolni aerodromi u Sofiji, Skoplju, Prištini ili Beogradu. Dakle, postoji potencijal koji nije iskorišćen na ovom tržištu i to je ono što mi možemo da kažemo aviokompanijama, ali nismo mi ti koji odlučuju na kojim destinacijama i koliko puta će se letiti. Stvaranjem novih uslova, izgradnjom nove terminalne zgrade i rekonstrukcijom postojeće stvaraju se uslovi da aviokompanije žele da produže svoje ugovore i da lete sa niškog aerodroma, i to će biti zadatak aerodroma Srbije u narednom periodu, naglašava Zdravković.